Operativni centar divizije protivvazdušne odbrane sve borbene snage sistema protivvazdušne odbrane u svojoj zoni usmerava na borbu sa snagama ofanzivne avijacije neprijatelja i vazdušnim desantima u vazduhu. Brze intervencije u sistemu protivvazdušne odbrane vrše se snagama lovačke avijacije. U zavisnosti od situacije u vazduhu, komandant lovačkog avijacijskog puka stavit će supersonične lovce presretače u pripravnost ili im izdati naređenje za izvršenje presretanja. U izvođenju lovačkih dejstava lovačka avijacija izvršava zadatke samostalno ili u sadejstvu sa ostalim sredstvima i snagama protivvazdušne odbrane, a posebno sa raketnim jedinicama protivvazdušne odbrane i jedinicama lake protivavionske artiljerije koje neposredno štite objekte u zoni dejstva lovačke avijacije. Lovci presretači mogu biti navođeni na cilj putem automatskih sistema ili od strane oficira za navođenje. Po izvršenom zadatku uništenju cilja, pilot radiovezom izveštava operativni centar puka, a puk izveštava operativni centar divizije protivvazdušne odbrane. Značaj neposredne protivvazdušne odbrane proističe iz osjetljivosti snaga i objekata ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane na dejstva iz vazduha i njihove neprekidne izloženosti ovim dejstvima. U vezi s tim, u naredbi komandanta ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane se naglašava efikasnost i žilavost neposredne protivvazdušne odbrane, zaštitu ljudstva i sredstava, stalno povećavati fortifikacijskim uređenjem aerodroma, vatrenih položaja raketnih jedinica, protivvazdušne odbrane, položaja jedinica vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja, komandnih mesta i drugih važnih objekata ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, kao i primjenom mera protivvazdušne zaštite, ukopavanjem ljudstva i sredstava, maskiranjem, rastresitim razmeštanjem jedinica i sredstava, efikasnom medicinskom i protivpožarnom zaštitom i visokim stepenom uvežbanosti ljudstva u primjeni odgovarajućih postupaka. Preduzimanje ovih mera stalna je obaveza svih komandi i jedinica u ratnom vazduhoplovstvu i protivvazdušnoj odbrani. U ovom objektu su ljudstvo i tehnika bezbedni od svih vrsta napada, pa i od nuklearnih udara i iznenađenja, a istovremeno celokupan objekat je autonoman i pripremljen za izvršenje borbenih zadataka za duži vremenski period. Ovaj aerodrom je sastavni deo jednog golemog i dobro smišljenog sistema, što ga zajedno s njim sačinjavaju ne samo drugi takvi objekti, nego i mreža otvorenih aerodroma protiv vazdušne odbrane, a sve je to dakako uklopljeno u čitav sistem naše opštenarodne odbrane. Thank you.
Izviđanje iz vazduha tehničkim sredstvima vrši se specijalnom opremom, avionima MiG-21i, pretežno radi prikupljanja podataka za donošenje odluka ili u toku borbenih dejstava za one objekte koji se moraju izučavati ili njihovo izviđanje zahteva primjenu posebne tehnike. Elektronsko izviđanje iz vazduha vrši se radi otkrivanja, utvrđivanja karakteristika i praćenja promjena u rasporedu i radu zemaljskih elektronskih sestava neprijatelja. Ova izviđanja vrše zato specijalno opremljene i osposobljene jedinice izviđačke avijacije po planu komande ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane.